Sponzor emisije. Sa nama je Ana Mihajlović iz kompanije FX Leader. Ana, molim vas za vaš komentar kretanja akcija na američkim berzama. Američke akcije su pale zbog zabrinutosti da rast koji S&P 500 ostvario u poslednjih par dana nije podržan ekonomskom situacijom. Izveštaj o zaposlenosti kao i sastanak FOMC-a čine tržište prilično nervoznim. Izveštaj o zaposlenosti verovatno će pokazati da stopa nezaposlenosti nije pala ispod 8%, iznad kog nivoa se nalazi već više od 3 godine, što će verovatno negativno uticati na cenu akcija. Na godišnjem nivou S&P 500 porastao je 9,5%, baš zbog spekulacija da će zbog loših ekonomskih podataka Fed preuzeti novu akciju monetarne stimulacije kako bi podstakao ekonomski rast. Statistika pokazuje da od decembra 2008. godine, kada je Fed odlučio da smanji kamatne stope, S&P 500 indeks rastao u 20 od 29 dana u kojima je donošena odluka. Znači, po vama istorija govori da će po zasedanju u Vašingtonu cena akcija skakati? Pa dani u kojima se donosi odluka čine 3% ukupnih dana u kojima se trguje i u njima je ostvareno 38% ukupnog rasta. Molim vas za mišljenje u vezi dešavanja u Evropi i njene valute. Nakon nekoliko dana rasta, evro je pao u odnosu na američki dolar kao posljedica spekulacije da će ECB proširiti svoj program finansijske stimulacije kako bi smanjila priraštene državne obveznice. Izjava predsjednika ECB-a Mario Draghija da je centralna banka spremna da učini sve što je potrebno kako bi očuvala zajedničku valutu, na tržištu je protumačeno kao signal da će centralna banka nastaviti kupovinu državnih obveznica, što je uticalo na pad evropske valute. Centralne banke širom Evrope suočene su sa mogućim dodatnim gubicima. U intenzivnim razgovorima u kojima učestvuju zvaničnici Evropske unije, određenog broja centralnih banaka kao i ECB-a razmatra se mogućnost otpisa dela duga Grčkoj. Francuska centralna banka, koja je najviše izložena dugu Grčke, verovatno će morati da se dokapitalizuje zbog obima njenih potencijalnih gubitaka. Fed će odluku o daljem kvantitativnom popuštanju verovatno odložiti za septembar, kako bi se sačekali još neki izveštaji koji bi dali precizniju sliku stanja američke privrede. Jedan od izveštaja koji je od velikog značaja je i izveštaj o zaposlenosti. Nezaposlenost u SAD-u već poslednjih nekoliko godina uporno je iznad 8%. Šta mislite u vezi britanske ekonomije i šta bi moglo da pomera funt u narednom periodu? Sterling je imao najveći nedeljni pad nakon što je objavljen podatak da je broj odobrenih stambenih kredita u Velikoj Britaniji pao više nego što su ekonomisti prognozirali. Ovaj podatak potvrdio je da se recesija u Velikoj Britaniji sve više produbljuje. I cene kuće su tokom jula pale po prvi put ove godine i kako se recesija baš sve više produbljuje, takav trend se i očekuje u buduće. Agencija za kreditni rating Moody's smanjila je prognoze rasta Velikoj Britaniji i ponovo upozorila da bi mogla lako da izgubi svoj AAA kreditni rating ukoliko se George Osborne ne bude pridržavao svog programa štednje. Prognoze rasta za 2012. godinu smanjene su sa 0,7 na 0,4%. A da li su se investitori u protekloj nedelji više odlučivali za ulaganje u zlato ili američke obveznice? Buduće kretanje cene zlata na duže staze prilično je nepredvidivo, kako je usko vezano za verovatnoću da se centralne banke preduzmu dodatne korake kako bi podstakle rast ekonomija. Iako je cena zlata porasla oko 1% od maja, još uvijek je 16% ispod rekordne vrednosti koju je dostigla 6. septembra. U proteklom periodu investitori su više odlučivali da ulažu u državne obveznice, SAD-a i američki dolar kako bi zaštitili svoju imovinu od ekonomske krize. Cena zlata direktno je vezana za vrednost dolara i u obrnutoj proporciji i njen budući rast zavisiće najviše od eventualnog novog kvantitativnog popuštanja od strane Feda. A kako vidite događaje bitne za kretanje cene nafte? Tokom nedelje cene sirove nafte bila je prilično nestabilna sa tendencijom pada kako su investitori čekali rezultate sastanka FOMC-a.
Očekuje se da će cena nastaviti da raste sporim tempom, bar dok se ne pojave znaci rasta ponude ili zaliha ili neki konkretan dokaz da će zaista doći do značajne monetarne stimulacije. Proizvodnja sirove nafte u zemljama OPEK-a u padu je drugi mjesec za redom, kako je proizvodnja u Iranu pala na 22-godišnji minimum kao posljedica sankcija koje su zemlje Zapada uvele Iranu. Zalihe sirove nafte u SAD-u, koje je najveći potrošač sirove nafte, pale su tokom prošle nedelje.